Današnja lekcija priča o validaciji unesenih podataka. Generalno, šta je validacija, koje su metode validacije i konkretno gdje je akces u to cijeloj priči, pošto to je alat koji mi radimo realizaciju ovoga kursa. Validacija je vrlo važan korak, a prije svega bitan s aspekta sigurnosti i integriteta podataka, jer ako dođe do inputa koji nije predviđen, nije programiran, odnosno na koji aplikacija i svi njeni sloji i na kraju do samog sloja baze nije predviđen, može doći do pada aplikacije gubitka podataka, odnosno oni poznati herora kada mi svi krivimo, ili operativni sistem ili nešto drugo, a u stvari radi se najčešće o propustima u samim aplikacijama. Generalno, evo primjera, ako recimo u polje koje je preuđeno zonosom brojeva, unesemo string i u tom trenutku ako aplikacija ne zna kako da hendla taj string, to je da kaže unije ostane nešto pogrešno, znači nema, nema hendlera, na, dešava se exception i aplikacija u tom trenutku pada i prekida svoj način rada, odnosno prekida na mjestu gdje je došlo do tog, da kažem, nedozvoljenog inputa. Generalno, a, sa sigurnost je najveći problem, jer nekada putem a, tih neadekvatnih inputa se mogu zaobići mehanizmi sigurnosti, ali to je već jedna druga lekcija koja trenutno nije tema ovoga kursa. Kako da osiguramo validaciju s aspekta bazi? To je najčešće se radi preko relacijonog integriteta i konstrenta, odnosno ograničenja definisanih na poljima. Gdje se se može raditi provjera unesenih podataka od strane korisnika? Možemo raditi na dva mjesta. To jest u samom sloju aplikacije, najčešće je u GUI-u i u prvom sloju koji je hendla GUI i u samom sloju baze podataka. Gdje raditi jedno, a gdje raditi drugo, najbolje je da se ocjeni u fazi analize dizajna. Pove po su sve stvari koje je mnogo lakše riješiti kodom crva mogu da kažem da li su to for, petlje, if, then, else strukture, while, do, nije bitno, ali generalno postoje stvari koje je lakše riješiti kodom, a postoje stvari koje su već ugrađene kao mehanizmi u samu bazu i puno jednostavnije ih riješiti u samom sloju baze bez da ih kodiramo. Šta je best practice? Pa najbolje da radimo u oba sloja i samim tibe se osiguramo da kažemo na dva, na dva mjesta. Access ima dosta da kažem, gotovih elemenata koji olakšavaju validaciju ulaznih podataka. Prije svaka to su input maske, pa nekakva validacijska pravila, ugrađene gotove funkcije i lista ponuđenih vrijednosti. Idemo sada da ih prikažemo u par screenshotova, a već sljedeća video sekvenca, odnosno video lekcija, uživo prikazuje sva četiri navedena elementa. Input maska je, da kažem, već predefinisan štablom, koji od korisnika traži da se u podatak unese u tačno određenom obliku. Maska ne dozvoljava da se unese na bilo koji drugi način. Recimo, ova slika prikazuje kako se definiše ulazna maska za unos broja, telefonskog broja, koji odgovara, da kažem, području ove, ove države. Sljedeća, sljedeći slajd pokazuje validacijsko pravilo na polju ECS. E, recimo, radili smo o tome da vrijednost ECTs može biti između 6 i 12, uključujući 6 i 12. E, validation rule je property polja ECTs gdje mi kažemo određenim expressionom ili izrazom da vrijednost može u ovom slučaju da bude veća ili jednaka 6 i manja ili jednaka od 12. Validation text. Validation text je e, poruka koja se pojavi ako se naruši validacijsko pravilo. Vrlo bitna stvar, tako korisnik zna ako se nešto resi šta je uzrok greške. Ugrađene funkcije. Access zaista dovazi sa veliko, velikim brojem gotovih i ugrađenih funkcija koje je samo potrebno iz, znati i iskoristiti na odgovarajućem mjestu. Svakako preporučujem da konsultujete Accesso Help koji je prilučno opširan destruktivan, ima mnoštvo gotovih primjera, a svakako da neke stvari potražite sami i na internetu. Lista ponuđenih vrijednosti. Jedno od najdješćih korištenih validacijskih mehanizama koji korisnik omogući da unese tačno određen list vrijednosti i samim time spriječeno da spri, samim time ga sprečavamo da unese stvari koje nisu dozvoljene odnosno nisu proviđene u samoj aplikaciji